U narednom periodu vreme iznad većeg dela Evrope biće stabilno, uz dominaciju anticiklona. Jedino se za dane narednog vikenda očekuje izmeštanje oslabljenog fronta sa severozapada preko centralne Evrope ka Crnom moru, koji će spomenutoj oblasti doneti nešto svežiji vazduh. Prolećne temperature su obeležile prethodne dane, a meteorolog Marko Čubrilo izneo je svoja predviđanja o vremenskim prilikama za period pred nama. On je i za naredne dane najavio pravo proleće. Jutra će biti vedra i prohladna, ponegde još uz pojavu magle i slabog, uglavnom prizemnog mraza, i to najčešće u kotlinama i duž visoravni, dok će tokom dana biti pretežno sunčano i toplo vreme. U prvom delu nedelje dnevni maksimum od oko 14 stepeni na krajnjem severoistoku i istoku do oko 22 stepena na jugozapadu regiona, dok će drugom delu nedelje nad celim regionom maksimumi biti od 16 do 23 stepena, uz slab južni vetar, navodi Čubrilo. Ipak, ponovo su moguće i nešto niže temperature. Narednih 4 do 5 dana donose pravo proleće, zatim je moguće jače pogoršanje, zahlađenje i brdsko-planinski sneg, da bi vrlo brzo posle njega ponovo otoplilo, najavljuje Čubrilo. Utorak se na jugu i istoku očekuje mestimično slaba kiša. Najniža temperatura kretaće se od 2 do 8 stepeni, a najviša dnevna od 15 do 20. Isto i u sredu, sa najnižom temperaturom od 3 do 10, a najvišom dnevnom od 16 do 20 stepeni. Od četvrtka promenljivo oblačno vreme. U petak i za vikend mestimično sa kišom, a više padavina očekuje se u Vojvodini, navodi se na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Prema mesečnoj prognozi za Srbiju, čini se da će se kišno vreme protegnuti do sredine aprila. Očekuje se narednih dana relativno povoljna biometeorološka situacija. Opre se ipak savjetuje osobama sa kardiovaskularnim i psihičkim tegobama. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu malaksalosti, nervoze i loše koncentracije.